Dobroče, gledate na čisto. Naša večerašnja tema je nacrt izmjena i dopuna zakona o državnom tužilaštvu. Dakle, govorit ćemo o tome koje su izmjene predviđene ovim tekstom koji nova vlast smatra preduslovom i za promjene u pravosuđu i za suštinske reforme. Čućemo koje su glavne primjedbe i u kojoj mjeri je sve što je za sada predviđeno teče neki oblik javne rasprave, usaglašeno sa preporukama Venecijanske komisije. Pričat ćemo o tome da li su sve preporuke obavezujuće, budući da razgovaramo i oko nekih detalja, oko kojih nema jasno postavljenih standarda i postaviti možda i ključno pitanje. Da li je moguć napredak u ovoj oblasti sa ljudima koji su nas i doveli u ovu situaciju na račun čijih su rezultata redovno stizale i stižu još uvijek negativne ocjene i izvještaj Evropske komisije. Da odmah predstavim naše goste, dakle, sa nama u studiju su Valentina Pavličić, zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava. Dobroveče. Dobroveče i hvala što ste me pozvali. Hvala što ste tu, što ste našli vremena. Zatim Marijana Laković-Drašković, bivša šefica radne grupe za poglavlje 23 i 24 i članica koordinacionog odbora građanske inicijative 21. maj. Dobroveče vama. Dobroveče. Tu su zatim Boris Marić, Centar za građanske slobode. Dobroveče. I Stevo Muk, Institut Alternative. Dobroveče i vama. Dobroveče. Naravno, u emisiju je bio pozvani predstavnik državnog tužilaštva, to moram da konstatujem, već postaje njihov manir da se ne pojavljuju, mislim da ne shvataju dovoljno ozbiljnost ovih rasprava, posebno ako se radi direktno o njima i budućem ustrojstvu tužilaštva. Evo kakav smo odgovor dobili na naš poziv i na urgenciju da i njihov predstavnik večera sjedi sa nama. Molim režiju da emituje to reagovanje. Podsjećamo vas da je VD Vrhovnog državnog tužioca Ivica Stanković u ponedjeljak 19.4.2021. godine detaljno iznio razloge zbog kojih državno-tužilačka organizacija ne podržava predložene izmjene zakonskih rješenja kao i način na koji se čitav postupak sprovodi. U prilogu dostavljamo reagovanje tužilačkog savjeta, proširene sjednice Vrhovnog državnog tužilaštva, Udruženja državnih tužilaca Crne Gore na nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnom tužilaštvu. Budite slobodni da koristite navode iz reagovanja. Nama je drago što smo makar na toj prvoj javnoj raspravi vidjeli gospodina Stankovića poslije duže vremena, ali evo da mi bili korektni da emitujemo isječke sa te prve rasprave gdje su se čuli konfrontirani stavovi, gdje je gospodin Stanković imao izlaganje, pa da onda ovdje u studiju nastavimo raspravu. Molim režiju da emituje taj prilog. Izmjene zakona o državnom tužilaštvu nisu usmjerene protiv nikog personalno, već postoji potreba da se uredi sastav i rad tužilačkog savjeta kako bi tužilaštvo bilo efikasnije, saopštio je potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Do sada smo mi imali ekstremni politički uticaj na kompletnu sudsku vlast, na kompletnu jednu granu vlasti, pa samim tim i na tužilaštvo. Vršilac dužnosti VDT-a Ivica Stanković objašnjava da se na javnu raspravu odazvao iz kurtoazije, jer je vlast, kako napominje, nastavila da ignoriše tužilačku organizaciju prilikom pripreme zakona o tužilaštvu. Za njega su predložena rješenja neprihvatljiva, neka i neustavna. Ovakva rješenja su pod političkim uticajem, a ukoliko budu prihvaćena takva rješenja, to će značiti stradanje prava, pravne sigurnosti, vladavine prava, pravne države. Abazović ove primjedbe nije odćutao. Ispade kao da smo do sad bili ne znam kakva pravna država, pa sad treba s ovim zakonom da strada pravo. Mi živimo u pravnim ruševinama. Mi živimo u pravnom Alepu. Učesnici javne rasprave najviše kritikuju rješenje da za vršioca dužnosti VDT-a može biti određen i neko ko nije državni tužilac, već samo ispunjava uslove za VDT-a. To je, kažu, suprotno ustavu kojim je propisano da tužilaštvima rukovode isključivo izabrani tužioci. Suština ovih predloženih izmjena jeste mogućnost da se za VDT-a postavi lice po želji aktuelne političke većine.
a to znači svake buduće političke većine. Ako neko može da bude izabran u punom mandatu sa vrhovnog državnog tužioca, a da nije iz tužilačke organizacije, da ima tu širinu, pa valjda može i VD na 8 mjeseci. Za tužioce je sporno, između ostalog, i što se nacrtom zakona različito uređuje način odlaska u penziju rukovodilaca tužilaštava u odnosu na ostale tužioce. Radi se o diskriminatorskom odnosu prema rukovodiocima. Mogu slobodno reći da je to ad hominem pristup prije svega prema glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću. Ako gospodin Katnić misli da je sticajem okolnosti što je izabran za specijalnog državnog tužioca na vaš predlog, glavnog specijalnog državnog tužioca na vaš predlog, da on može da bude iznad svih ljudi u Crnoj Gori i iznad ustava, iznad zakona, dozvolite da neko tako ne misli. Zastupnica Crne Gore pred sudom u Strasburu Valentina Pavličić rješenje vidi u tome da partije i institucije otvore dijalog i konačno izaberu vrhovnog državnog tužioca. Nemojmo da kvarimo instituciju tužilaštva zbog par možda pojedinaca. Ako među njima ima onih koji su se ogriješili o zakon, mi moramo da pogledamo se u oči i da sprovedemo postupak, upravo taj postupak unutar sistema. Nema samostalnosti tužilaštva, naglašava Pavličić, a da nema odgovornosti tužilaca, ali i članova tužilačkog savjeta, što je do sada u potpunosti izostajalo. Evo, pogledali smo taj isječak iz više satne rasprave. Neki od naših večerašnjih gosti su, kao što ste vidjeli i kao što niste vidjeli, evo recimo bio i gospodin Muk na toj raspravi, su u njoj učestvovali. Ovaj susret je i zamišljen kao doprinos toj diskusiji. Dakle, ja bih volio na početku da čujem šta vi mislite o ovoj aktuelnoj verziji nacrta izmjena i dopuna. Imate li eventualno nekih primjedbi i da li ste generalno saglasni sa ocjenom da je zrelo vrijeme za hitne promjene? Gospodin Muk, krajem od vas. Pa dobro, mi smo još u decembru prošle godine na tragu naših višegodišnjih napora da analiziramo, istražujemo najprije odnose policije i tužilaštva, kasnije tužilaštva uopšte, tužilačke istrage, kroz učešće u nekadašnjoj radnoj grupi za zakon o specijalnom državnom tužilaštvu i kasnije prateći sve ono što je specijalno tužilaštvo radilo, a sve to u kontekstu bore protiv korupcije. Jel, to nam je ključni cilj, da kažem, zašto nas sve to interesuje. Došli do nekih naših zaključaka i onda nakon formiranja ove nove parlamentarne većine i vlade, mi smo to nešto što je naš zaključak i saopštili u jednoj analizi šta dalje sa policijom i tužilaštvom. I jedan od tih naših nalaza i zahtjeva i apela, ako hoćete, zaista jeste bio za izmjenama zakona o državnom tužilaštvu i to upravo u dijelu koji se odnosi na sastav, strukturu, uslove i kriterijume za imenovanje članova tužilačkog savjeta. Mislite li da je ovo dobar put i šta kažete na pojedine primjedbe da bi ovo također tužilački savjet moglo pretvoriti u neku marionetsku ekipu koja bi bila naklonjena novoj vlasti? Pa pazite, nama svakako, a vjerujem i mnogim drugim učesnicima ove rasprave, nije cilj da jedan politički utjecaj zamijeni drugi politički utjecaj. To bi bilo dugoročno loše za Crnu Goru, za tužilaštvo, za uopšte vladavinu prava, i ako bi se to desilo, ja bih to prvi kritikovao. Međutim, mi imamo sad jednu situaciju da je naše mišljenje, tužilaštvo, kao i brojni drugi segmenti javnog sektora ili pravosuđa i tako dalje, ne pod uticajem nove vlasti i nove parlamentarne većine, već pod uticajem one
političke snage u društvu koja je 30 godina vršila vlast. I itekako u različitim fazama razvoja i konstituisanja ovog tužilaštva, ako već o njemu danas govorimo, imala presudan, dominantan uticaj da određeni ljudi budu i imenovani na pozicije u tužilaštvu i naročito u rukovodstvu i rukovodstvima. Hoćete da kažete, bivša vlast još uvijek vuče konce u tužilaštvu. Jeste, pazite. I zbog toga ja u najvećoj mjeri razumijem tu potrebu da se u ovom istorijskom, političkom, društvenom trenutku započne jedna reforma koja bi negdje uspjela da otškrine vrata za neke nove profesionalne i nezavisne vjetrove u rukovođenju tužilaštvom, kako sa nivoa tužilačkog savjeta, tako i po dubini kroz imenovanje rukovodilaca tužilaštava i svakako, to nam je svima interes, kroz što skorije imenovanje vrhovnog državnog tužioca. Znači, tu ima dosta nekih sad segmenata. Ići ćemo redom. Koji su važni. Ići ćemo redom. Da stavimo sad na ovome. Dakle, kako se vama čini nacrt ovoga teksta? Koje su vaše primjedbe? Kako doživljavate ove primjedbe koje su sad pomenuli? Mislite li da su dobronamjerne ili da je možda motiv želja da se ostavi status quo? Mislite na reakciju tužilaštva, tužilačke organizacije? Mislim i na reakciju tužilačke organizacije i na primjedbe koje dolaze iz današnje opozicije, za koju, recimo, gospodin Muk tvrdi da je i tekako ostvarivala uticaj na kompletnu tužilačku strukturu, posebno na rukovodioce. Ne samo na tužilačku strukturu, nego i na tužilačku organizaciju. Naravno, pod određenim uticajem pregovaračkog procesa i međunarodne zajednice tražene su određena rješenja. Ali ja nemam nikakvu dilemu da je bivša vlast ta rješenja kreirala ili dozvoljavala do mjere koja je omogućavala da vrši značajan i neprimjeren politički uticaj na tužilačku organizaciju. Postoje razni načini, to bi zahtijevalo mnogo vremena da bi se objasnilo. Recimo stanovi, ali to će biti poseban segment ove priče. Da, to je već kompletno pravosudni sistem, jedna grana vlasti, to je također jedan jak indikator. Ali, evo, kad su rađeni ustavni amandmani, tada je već otvorena mogućnost ovakve inicijative. Mi možemo da pričamo o određenom procesnom karakteru ove inicijative, gdje i neke kolege iz nevladinog sektora imaju pravo, pa iz današnje opozicije, da je ovu javnu raspravu trebalo otvoriti prije. Ona sad ima svoj kvalitet, ali mogla je značajno prije da se otvori. To je jedna stvar. S druge strane... Dakle, mi smo već pokušali da krenemo na usvajanje, odnosno nova vlast. Jeste, i to je neuspješno. Ja samo kažem, bilo je neuspješno. Dakle, otišli su ti tekstovi na mišljenje Venecijanskoj komisiji i na kraju smo došli do toga za ovoj neprete tako da je povučen zakon o specijalnom tužilaštvu i revidiran predlog izmjena zakona o državnom tužilaštvu. To je vjerovatno i najrazumniji danas, potpredsjednik vlade, čiji kabinet nekako i stoji iza ovoga teksta, tvrdi da je maltene 90% preporuka prihvaćeno. Znate kako, ako imamo činjenicu da je povučen ovaj sporni zakon, to je već velikim dijelom prihvatanje preporuka Venecijanske komisije. Ono što je ostalo, o tome stvarno može da se pregovara, i ono što je ostalo u osnovi suština je sastav i karakter tužilačkog savjeta kao organa koji definitivno je srce tužilačke organizacije u ovako postavljenom sistemu. Tako da to ostali, tokom emisije ćemo pričati, postoje razne alternative. To je nešto što je, očigledno, tekst je inicijalni, onaj koji je išao prema Venecijanskoj komisiji, pa na osnovu tih preporuka došlo je do određenih korekcija, ali vidim da tu ima prostora za još neke alternative, pa da se razmišlja o njima, i ima taj sporni dio vezan za izbor VD-a, VDT-a. Čini mi se da sve ono drugo što ide je dominantno procesne prirode i može da prošlo. To su i stvari koje ćemo večeras elaborirati. Dakle, motiv, kako to kaže vlast, za donošenje ovih izmjena jeste konačno krenemo sa
mrtve tačke, budući da smo, opet ne svi izvještajima Evropske komisije se kritikuje nedovoljna borba protiv visoke korupcije, organizovanog kriminala. Ovdje su i tekako prisutne primjedbe na selektivno postupanje tužilaštva. Pa da povjerenje generalno u pravosuđe zbog tih takvih navoda i primjedbi, je li vi ovo prepoznajete, ove predložene izmjene, kao neku dobru intenciju ili ste saglasni recimo sa ocjenama današnje opozicije da je to pokušaj političkog zarobljavanja ovog sektora? Vidite, ja pretpostavljam i prije svega pripadam onoj grupi građana ili ljudi koji motiv za ove vrstu promjena prije svega vidi u porukama kojima nam međunarodna zajednica šalje. Ja ću poći samo od zadnjeg papera koji nam je stigao od Evropske komisije tokom 20. godine, odnosno oktobra mjeseca, gdje su apostrofirane upravo određene slabosti u našem pravosudnom sistemu, a apostrofirane su slabosti nedovoljna borba protiv korupcije, odnosno protiv visoke korupcije, također borba protiv organizovanog kriminala i problematizovana je funkcija samog tužilačkog savjeta. Dakle, to je jedan osnov. Drugi osnov, moramo poći od povjerenja građana koje naše institucije, a prije svega tužilaštvo, ima trenutno kod građana. Ili nema? Koje trenutno ima kod građana? Dobro. Ministarstvo pravde, mislim, tokom 2019. Evo, koleginica koja je tada bila u ministarstvu će me ispraviti, je raspisalo jedan tender za jedno monitorizovanje i to je radila CGO, povjerenja određenih institucija i prema tome istraživanju, tužilaštvo je odmah iza političkih partija ocijenjeno sa najgorom ocjenom. Dakle, da nema povjerenja. 2, nešto je dobijena neka ocjena. Ja pretpostavljam da prije svega ni oni koji sjede danas na mjesta državnih tužilaca sigurno se ne osjećaju dobro da rade svoj posao tako kako rade. Dakle, mi imamo dobrih, poštenih, savjesnih i zaista stručnih tužilaca. I sa sigurnošću im neće odgovarati da nose epitet takav kakav dobijaju od javnosti, ako postoji u tužilačkoj organizaciji određeni broj koji to ne zaslužuje. Ja smatram da nakon 5, odnosno skoro 6, dakle 2015 su bile ove reforme ove vrste zakona u pravosuđu, ipak treba poći od činjenice šta je do sad urađeno, vidjeti da li je to dobro ili nije. Dakle, nije dobro jer nam naši partneri gdje idemo na putu ka Europi kažu da mi stagniramo, da praktično imamo samo umjereno spreman, kako to citiram, dakle iz samog izvještaja, imamo umjereno spreman pravni sistem. Mm-hmm. E, ako imamo umjereno spreman, ja mislim da je vrijeme da sjednemo i da zaista suštinski i sadržinski pogledamo šta je to što treba da mijenjamo, mm-hmm, i da dobijemo snažne i jake institucije koje imaju svoje nezavisne, samostalne i stručne pojedince u njima. Sad ćemo još malo u detalje još da čujemo Renu Laković Drašković. Vi ste rekli da je baš svaki član radne verzije nacrta zakona neusaglašen sa međunarodnim standardima i preporukama Venecijanske komisije. Čak ste kazali da je jedna od izmjena protivna Ustavu. Mislim da je generalno ova radna verzija koju ja imam, u pravu ste da sam to rekla, ali mislim na kompletno cijelu radnu verziju, znači i da je u suprotnosti s Ustavom, jer se direktno zadire u samostalnost, jedinstvenost tužilačke organizacije utvrđene Ustavom. A sad ću da vam i pojasnim i kako je neko. Mogu da primetim do juče, znači, vi ste
dojuče bili u Ministarstvu pravde. Dojuče su nas iz Ministarstva pravde upozoravali da ocjenu ustavnosti može dati isključivo Ustavni sud. Da. Danas kad su malo promiješale karte, evo vidim da nije takve ocjene. Dobro, jeste, ocjenu ustavnosti može da da Ustavni sud i to ste potpuno u pravu. Ali u ovom momentu Ustavni sud ne može da da ocjenu ustavnosti zato što zakon, ovo nije zakon, ovo je radna verzija zakona. Dakle, ja ću početi od procedura. Pitanje je koliko je ustavan Ustavni sud? Nećemo sad u Ustavnom sudu. Nećemo, izvolite, znači, izvinite, prećemo se. Ja se izvinjavam. Znači, samo izvolite. Samo mi dozvolite. Znači, ja bih počela od procedure same. Znači, ovdje je prekršena procedura prilikom izrade propisa. Ono što sam htjela da istaknem, djelimično se slažem sa sagovornicima, a mogu da kažem, a začuđujuće mi je da se najmanje slažem sa koleginicom Pavličić. Sad ću da vam kažem iz jednog razloga. Koleginica Pavličić je pričala o primjeni, a ja pričam i o mišljenju Evropske komisije vezano za primjenu zakonodavnog okvira. Ja ću ovdje pričati konkretno o zakonu. Dakle, zakon o državnom tužilaštvu važeći je jako dobar zakon i kada se ulazi u izmjene tih zakonskih tekstova koje je Evropska komisija ocijenila kao dobar zakonodavni okvir, kao dobre zakone, veoma se oprezno ulazi u njihove izmjene. Šta znači oprezno? Znači da Evropska komisija i Venecijanska komisija od nas traže, i to je ključna poruka, također i u mišljenju Venecijanske komisije koja se nije dobro razumjela, to je da se poštuju nacionalne procedure. Znači mi imamo uredbu, upravo o izboru predstavnika nevladinih organizacija i tako dalje, i sprovođenju javne rasprave u radna tijela prilikom izrade zakonskih propisa i strategija, koja podrazumijeva prvo raspisivanje poziva zainteresovanoj javnosti, recimo civilnom sektoru, stručnoj javnosti, stručnjacima iz raznih profesija, koji će da delegiraju određene predloge. Taj poziv je otvoren otprilike 20 dana i toga se ministarstvo... A to je FRA ukazivala, kako sam vidio. Jeste, ukazivala je... Da je vlada inicijala. Samo mogu li da završim? Ja sad... Ja samo da završim. Samo izvolite. Ja sam vas sve spažila. Samo izvolite. Dobro. Znači, nakon toga se raspisuje, obrazuje se radna grupa koja je sastavljena od raznih, od predstavnika, naravno, Ministarstva pravde, kao resornog ministarstva za upravo taj propis. Raspisuje se poziv za predstavnika nevladine organizacije. Jedan ili dva predstavnika nevladinog sektora budu u toj radnoj grupi. Naravno, predstavnici državnog tužilaštva i tužilaštvog savjeta, kad je konkretno ovaj zakon i obavezno. Znači, radna grupa radi, kad se rade ovako osjetljive izmjene, kao što smo radili izmjene Zakona o sudskom savjetu i sudijama, obavezno radna grupa radi uz učešće stručnjaka. Kako je bilo vrijeme korone, bile su online sastanci. Stručnjaci su bili Savjet Evrope, dva relevantna stručnjaka Savjet Evrope i stručnjak Evropske komisije. Jako se oprezno radi, ulazi u te izmjene i Evropska komisija stalno prati. Dakle, Brisel stalno prati da se slučajno ne zadre u ono privremeno mjerilo ili bilo koje privremeno mjerilo koje se računa realizovanim. A u konkretnom slučaju radi se o privremenom mjerilu broj 3, koje smo dogovorili s Evropskom komisijom, bez čije realizacije inače ne možemo naprijed, ne možemo ući u završnu fazu pregovora. Ona se tiče upravo mišljenja Venecijanske komisije. Nakon toga, ovaj zakon konkretno šalje se Evropskoj i Venecijanskoj komisiji. Zašto Evropska komisija pažljivo sluša mišljenje Venecijanske komisije? Upravo zbog privremenog mjerila 3, jer sav ovaj okvir treba iz oblasti pravosuđa da bude ispoštovan i usaglašen. Sad ću suštinske primjedbe. Znači, to nije ispoštovan. Ne, suštinu. Sad ćemo ući... Suštinu teksta. Ja ću samo par rečenica. Možete, samo zvuk. Neću ja puno. Ove suštinske primjedbe koje nisu u saglasnosti s mišljenjem Venecijanske komisije odnose se upravo na sastav tužilaštva. Možemo li to redom? To će svima dati priliku da komentarišete. Tačku po tačku. Ali samo prije nego što nastavimo sa raspravom. Vidim da ste, evo ovako, razložili, imate primjedbe. I izvinjavam se, zaboravila sam jednu ključnu isto. Kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i osnovnog ugovora s Evropskom unijom, znači u kojem Evropska komisija od nas traži ne samo usaglašavanje sa njima, nego usaglašavanje znači sa svim zainteresovanim stranama. Recimo, na ovoj javnoj raspravi su, u stvari ovo nije javna rasprava. Ovo nije javna rasprava. Ovo nije javna rasprava u skladu sa domaćim propisima. A procedure su
Lijepo je rekao gospodin Vučinić, odnosno profesor uvaženi Vučinić, prije par noći, uslova legitimiteta samog zakona. Vidim da vam je vrlo stalo do preporuka Evropske komisije. Zato moram vas podsjetiti da ste prethodni put kad ste bili u ovom studiju tvrdili da ćete Evropsku komisiju, kad ste bili u Ministarstvu pravde, ubijediti da ovo nije treći mandat Vesne Medenice. Znamo kako se ta priča završila. Znamo da je Vesna Medenica na kraju otišla. Znamo da je danas u rezoluciji Evropskog parlamenta da se oštro kritikuje njen izbor u treći mandat. Ja sad moram da vas pitam i radi gledalaca i radi gostiju koliko možemo baš vjerovati u vaše današnje stavove, vašu današnju procjevu. Da li je možda motiv ovakvog vašeg nastupa danas da se zadrži status quo? Jer je tada bio. Dobro. Ovako, znači, prvo, vi želite vjerojatno sve ono što ja progovorim da mi se umanji. I to je legitimno. I pravite sami svoju biografiju. Što se tiče vas. Ne, ne, to je legitimno. Što se tiče ubjeđivanja, ja to nisam rekla, citirat ću samu sebe. Ajte, molim. Zato što ste to ubjeđivanje pominjali u 10 emisija. Najmanje. Ova tema koji još neke biće predmet dodatnih razgovora s evropskim partnerima i vjerujem da ćemo ih pravnom argumentacijom ubijetiti. Takvi stavovi nisu zasnovani na činjenicama već utjecima i pomoćnoj percepciji dijela javnosti. Sad ste pročitali ubijedni. Sad ću da vam kažem. Znači nešto. 18 sudija Vrhovnog suda su predložili gospođu Medenicu sudskom savjetu koji broji 10 članova. Govori o njima. Tumačenje Ustava je tako. Ministar pravde je istumačio Ustav tako, a ja sam dio tima. Pa jeste vi potpora? Ne. Delegirana sam ispred vlade Crne Gore bila u ovu emisiju. Dalje. Da se danas delegirao, znači da ne govorite iz svoje glave, jel to sugerišete, nego ima nekog tima koji još šalje. U čijima danas govorite? Ja sam... Jel se vi ograđujete od tih stavova? Ja sam profesionalac u poslu. Dobro. Gospodine Komljanić, ja sam profesionalac u poslu. I veoma sam posvećena poslu i veoma poštujem hijerarhiju. I poštujem stavove institucije gdje radim. Dobro. Znate, a to su zvanični stavovi. Jer znam da je gospodin Pažin uletio bilo raspravo sa gospodinom Medenicom. Što se tiče tumačenja, gospodin Pažin je glasao zajedno sa svim članima sudskog savjeta za mandat. Jeste. Ja učestvovala nijednom tom glasanju nijesam. Ja sam moram da primijem... Ne možete umanjiti... Nikako ni pokušati da diskreditujete, znači, moju ličnost... Ne bih govoriti o intenciji, nije ovo udar na vašu ličnost. Niti moju komunikaciju s Evropskom komisijom. Ovo nije rasprava o vama, ja ne namjeram na namjeru da unizim vaš doprinos raspravi, ali ja moram da ukažem na pozicije... Ali ste pokušali. Ne, ja moram da ukažem na sadašnju i prednjašnju poziciju vašu, tad ste nam govorili, ispostavilo se da nije tako, to može dovesti u pitanje vaš prvi. Ne, nije se ispostavilo da nije tako, nije se ispostavilo da nije tako. Kako procedure? Nije se ispostavilo. Ne, sad ćemo da krenemo na suštinu rada. Samo trenutak, jer se nije ispostavilo da nije tako. Netačno predstavljena procedura koja je otišla prema Evropskoj komisiji. Ne bih više procedure, ja bih gledala na suštinu. Ja bih gledala na suštinu. Sada ćemo te procedure. Dakle, ajmo krenemo redom. Dakle, izmjenama je predviđeno da postojeći sastav promijenimo tako što ćemo izjednačiti broj tužilaca i uglednih pravnika, što do sada nije bio slučaj, na što su se žalili i aktuelni članovi tužilačkog savjeta, evo konkretno imam na umu dekanicu Pravnog fakulteta, Anetu Spajić, koja je kazala da premoć tužilaca u savjetu onemogućava utvrđivanje njihove disciplinske odgovornosti, jer svi čuvaju jedni druge. Koliko sam ja razumio, vi mi ispravite ako griješim, Venecijanska komisija nema ništa protiv izjednačavanja tog broja, ali kaže da bi se procedurom morala osujetiti moguća politizacija, budući da taj jedan član krajnji, koji nosi zlatni glas u takvoj konstelaciji, dolazi iz Ministarstva pravde. Šta vi mislite o ovom rešenju? Je li ono adekvatno u ovom sistemu ili adekvatno trenutku i bojite li se, kažem, da bi ovim predviđenim izmjenama
tužilaštvo moglo na novo pasti pod šapu nekog političkog centra. Pazite, ja ću vam reći da nema tog pravnog rješenja koje se ne može zloupotrijebiti i izvitoperiti u svoju suprotnost. Nema nijednog pravnog rješenja, a sad da možemo da poređamo ovdje 10 ili 20 mogućih opcija koje bi bile sve više manje različite i da kažemo ovo je opcija koja sigurno može da garantuje da će ovo tužilaštvo biti i da neće biti pod političkim uticajem i da će biti efikasno i da će ti ljudi biti sa integritetom i tako dalje. Pazite, to je nemoguće. Venecijanska komisija je u svom mišljenju i mišljenjima i kompilaciji jednoj mišljenja koja je inače davala na predloge zakona o tužilaštvu i na sastav tužilačkog savjeta uvijek govorila o tom značajnom učešću predstavnika tužilaštva i nikada nije govorila o tome da oni trebaju da budu dominantni, da trebaju da budu većina. Nema standarda drugim riječima. Te vrste zahtjeva nema. Ako neko tvrdi drugačije, ja mislim da to nije... Ja sam više govorio o ovome, samo da vas prekinem na trenutak. Dakle, oni sugerišu tri mogućnosti izbora uglednih pravnika kako bi se onemogućio bilo čiji uticaj. Ili, kako sam ja razumio, kvalifikovano većinom, ili da se biraju tako da proporcionalno predstavljaju sve političke snage u parlamentu, ili da ih imenuju esnafska udruženja koja su kod nas, ajde, da bude vrlo jasan, također u dobroj mjeri kompromitovana. Dakle, gdje vi vidite rešenje? Pazite, u ovom nacrtu zakona o tužilaštvu je uveden jedan značajan mehanizam koji do sad nije postojao. I ako pogledate šta smo do sad imali u smislu ograničenja sukoba interesa i mehanizama za ograničavanje političkog uticaja, vi ćete vidjeti da apsolutno tamo ničeg nema kad je u pitanju imenovanje uglednih pravnika u tužilački savjet. To je ta velika rupa, ta velika praznina, ta veliki nedostatak koji je, čini mi se, ovim nacrtom zakona u velikoj mjeri pokušan da se ispravi, da se popuni na jedan sadržajan način uvođenjem ograničenja sukoba interesa u smislu srodstva sa predstavnicima izvršne zakonodavne vlasti, političkih partija i njihovih rukovodstava i tako dalje. I mislim da je to jedan dobar put. Da li bi tu još neki niz dodatnih ograničenja trebalo propisati, vjerovatno da postoji prostor i za tako nešto. Ja sam pročitao, na primjer, ovo što je posljednje reagovanje udruženja tužilaca VDT-a i tako dalje. Oni govore o prostoj većini koja se glasa u parlamentu za ove ugledne pravnike. Meni se čini da to nije slučaj, da parlament glasa apsolutna većina, je tako, sa 41 poslanikom, znači većina od ukupnog broja poslanika. Mislim da moramo da imamo u vidu i ovaj politički kontekst. Ovdje nije 41 poslanika jedne partije, niti je jedne dominantne partije koja ima 30 i ne znam koliko, 7-8, a ostatak do 41 je neko drugi. Imamo jednu veoma fragmentiranu političku većinu i ja se plašim da će i u ovom ovakvom biti problema, ali da se izglasa. Biti problema da se izglasa i tako dalje. Ja bih, znate kako, kad bi čovjek, ja bih najviše volio da... Ja mogu nije se dogovore oko smjene ministra da radi. Ja bih najviše volio da 81 poslanik, da se 81 poslanik ove zemlje saglasi oko njih nekoliko koji bi trebali da uđu u taj savjet. Ja bih najviše volio da svi oni izglasaju VDT, ali pazite, to nije moguće. I s druge strane, kad tražimo kvalifikovanu većinu, mi vidimo da ta kvalifikovana većina onda kada je, naročito ustavom, propisana kao obavezna, također u praksi, u sprovođenju te norme, koja idealno izgleda na papiru, se pretvara u svoju suprotnost. Pa mi onda tražimo deblokirajuće mehanizme ove ili one vrste, ovog ili onog kvaliteta, s manje ili više uspjeha. Tako da se uvijek ta ideja da mi proširimo tu podršku u parlamentu i taj legitimitet
tako što ćemo uključiti i opoziciju, susreće sa ovim problemima, da li to stvarno naš politički sistem podržava i da li onda tražimo neke izlaze koje su manje kvaliteta, a strada je efikasnost i samo rukovođenje tim institucijama. Zbog toga nam je ta priča o tom VDT-a jako važna i ja mislim da tu zaista, kao što je gospodin Marić kazao, može da ta norma da se poboljša. Ja ne vidim tu direktnu i snažnu suprotstavljenost ustavnim rešenjima koja je sugerisana iz tužilaštva, ali mislim da svakako treba da bude ograničena ovako kako je i Boris kazao na regulisane pravosudne profesije, znači na advokaturu, i da tu pokušamo da nađemo. Ja sam hoću samo da te teme, samo da ne žurimo. Idemo oko sastava i oko mandata tužilačkog savjeta. Dakle, znači samo nešto da bih pojasnio. Znači moramo radi se gledalaca. Znači da kažemo samo ko su sve mogući predlagači zakona. Znači mi sad ovdje ja vam ne bih mogao reći ko je ovdje potencijalno predlagač. Pretpostavljam da su potencijalno poslanici. Sada negdje neku političku koordinaciju, kako ja to tumačim, vrši neko ko je na funkciji potpredsjednika vlade. Ali čini mi se da on negdje ima ulogu i medijatora unutar te poslaničke, odnosno političke većine u parlamentu. Tako da imamo jednu sui generis, imamo jednu vrlo specifičnu situaciju na koju se također učimo, ali ona nije, da se nije vidjela do sada u demokratskim društvima. Ona je moguća u demokratskom društvu. S druge, ovo što je uredba, što da je vlada išla, da je ministarstvo pravde i paše. Ali ona je oformila pravni savjet. Samo da vam kažem, da je ministarstvo pravde u skladu sa važećim zakonom o državnom tužilaštvu radilo svoj posao, možda ne bi došli u ovu situaciju. Da je ovo ministarstvo pravde ovih nekoliko mjeseci radilo svoj posao, možda ne bi došli u ovu situaciju. Koliko mjeseci? Sami recite koliko mjeseci? Poslednji. Koliko je? Nisam ja njihov hroničar. Ovih 4-5 mjeseci. Nisam ja njihov hroničar. Ustav. Imate amandman 11, Bože moj. Dobro. Imate sastav, izbor, mandat, organizacija, način rada tužilačkog savjeta uređuju se zakonom. Znate li zašto je ovo napisano? Ovo je jedan od deblokirajućih mehanizama. Moguće. Dobro. Može li se iskoristiti, ne može li, ali to je deblokirajući mehanizam. Mi ovdje imamo problem što zbunjujemo javnost i mnoge naše kolege, nažalost, ne čitajući vrlo jasno, jer ovo su jasne stvari. Nije nikakva nuklearna fizika da sastav tužilačkog savjeta ne funkcioniše, da tužilački savjet ne funkcioniše, da nema adekvatne disciplinske postupke i da nema adekvatno ocjenjivanje. To je primjena. Šta nas upućuje? Znači, mi vršimo, je li tako? I vi ste to radili. Mi vršimo analizu primjene nekog zakona. U skladu sa tim, mi se odlučujemo. Ako smo potencijalno predlagači zakona ili izmjena i dopuna zakona, izmjenama i dopuna nekog zakona, da li ćemo da intervenišemo jer nam primjena ne valja? Znači, to je to. U tu da postavim ja jedno pitanje. Budući da sugestije postoje u vezi načina izbora uglednih pravnika i u vezi mandata ovog postojećeg sastava. Jeste, gdje Venecijanska insistira na okončanju mandata, što znači da bi tu trebalo da sjede ljudi ti isti još godinu dana koji su očigledno proizveli ovaj problem i ovu reputaciju tužilaštva o kojoj mi danas pričamo. Posljedicu imamo negativne ocjene Evropske komisije. Ima li smisla uopšte ići u neke promjene ako ćemo na tim pozicijama da ostavimo ljude, ovo da bude ja vrlo konkretan. Imamo recimo gospođu Ranku Čarapić, bivšu državnu tužiteljku, koja je za 24 sata sprovela izviđaj u aferi Snimak, koji je od tada do danas u svakom izvještaju Evropske komisije. Zašto ćemo da radimo? Zašto smo krenuli bilo kakve izmjene? Ima li šansi da ostvarimo neki napredak ako će ta gospođa da nastavi tu da sjedi? Da čujem vas, pa da čujem i vas. Ja imam vrlo jasan stav. Ja imam stav, Venecijanska komisija ima tu varijacije na istu temu. Znači, jedna varijacija je da jedan dio se promijeni, jedan dio
članova tužilačkog savjeta ostane, ja mislim da sistemskim zakonskim izmjenama se stvaraju uslovi za reizbor tužilačkog savjeta. Ja mislim da je to jedina mjera mogućeg da nešto se proba da se uradi. Kakva će biti? Da li će to uspjeti? Može se, nego je rekao, ali oni ne daju taj prostor. Kako ne daju? Ne daju prostor. Koji prostor? Ne da, Venecijanska komisija u svom mišljenju ne da prostor. Venecijanska komisija je... U svom mišljenju. Morate pročitati dobro mišljenje. Venecijanska komisija nije arbitar. Ustavni sud je arbitar. Ne ostavlja prostor. On može da mi kaže da li je nešto ustavno ili ne. Venecijanska komisija je konsultativna. Ne pričam sada o ustavu u ovom momentu, nego u mišljenju Venecijanske komisije. Venecijanska komisija... Naš ustav je stariji od mišljenja Venecijanske komisije. Venecijanska komisija da ugradni pravnici ne završe svoj mandat. Ostavljate li prostor za sumnju da je gospođa Ranka Čarapić od tada do danas u svakom izvještaju... Bilo kog ovo je. Neće ni Evropska komisija, ali afera snima u svakom izvještaju Evropske komisije. Ko čini sastav tužilačkog savjeta, to je Venecijanska komisija zna. Je li znao predstavnik Ministarstva pravde? Nije prvi put, ja nisam sad ispred Ministarstva pravde, pitajte gospodina Ovo. Ne, pričamo čisto pravno. Jesmo li mi u našem pravnom sistemu imali mnogo eklatantniji primjer da nakon donošenja jednog novog zakona uradimo reizbor nikoga drugoga, nego Ustavni sud. Tako, ja sad čekam. Ali ja sam čekala da sudi Ustavnog suda. Ajde da čujem. Ali pričam o Ustavu. Molim vas, evo, doćete na red. Ja bih zaista da budem jasna, jer smo mi ovdje da objasnimo građanima neke stručne stvari, kako se formiraju radne grupe i sve ostalo. Ovo o čemu raspravljamo, dakle o ovom konkretnom nacrtu, raspravljamo o 14 članova. Od čega? 3 člana su prelazne i završne odredbe. Dakle, raspravljamo od nekih 10 članova. Dakle, ne raspravljamo o nekom velikom nacrtu zakona. Postupak je započet kada je dva predloga dostavile političke partije Skupštini. Tada je u februaru mjesecu povučen predlog iz Skupštine i na savjetu za vladavinu prava, jer je logično da ne predlaže sama skupština i same političke partije, već da to radi zbog svoje struke, vlada i resorno ministarstvo. Na savjetu za vladavinu prava, gdje su bili čelnici i tužilaštva i sudstva, je donijeta odluka i usmjerene su ti predlozi Ministarstvu pravde i ministru Leposaviću, koji je napravio svoj izvještaj i dostavio Venecijanskoj komisiji. Molim vas, nemojte da me prekidate. Kad ja govorim, ja vas nisam prekidala. Venecijanska komisija je dala svoje mišljenje. Polazeći od tog mišljenja, kabinet potpredsjednika vlade, koji je zadužen za unutrašnju politiku. Ja ne vidim tu ništa sporno. Mi smo imali i ranije potpredsjednika za unutrašnju politiku. Formira tim koji počinje na ispunjavanju onoga što su primjedbe Venecijanske komisije. Odustaje se od promjene zakona o specijalnom tužilaštvu. I moram da pohvalim da je to zaista dobro što je učinjeno, jer mi imamo dobar zakon o specijalnom tužilaštvu koji je donijet kada je donijet. Kreće se sa određenim nacrtom. Taj nacrt, tačno je, dobili smo u petak popodne pozive za debatu. Ali ja smatram da se ne radi o nečemu novom. Mi već 3 mjeseca smo svi upoznati da šta se traži određenim promjenama. Trebalo je doći i reći šta je protivustavno. Koleginica kaže da je sve protivustavno. Nije tačno. Nije ni vidjela šta piše u nacrtu o konačnom koji je bio na debati u ponedeljak. Ako nisam, pa imam nacrt. Samo moment da završim. Kažete da je protivustavan sastav, odnosno prekompozicija tužilačkog savjeta. Evo vam stav 35 Venecijanskog mišljenja, koji kažu da apsolutno ništa protiv nemamo za prekomponovanje tužilačkog savjeta, ali vam kažemo, morate voditi računa o korporativizmu ili o politikama.
kanstvu. Šta znači? Ako imamo veći broj tužilaca, onda oni smatraju da tužioci u savjetu glasaju u bloku, to se tako kaže u međunarodnom pravu, glasaju u bloku, odnosno priklanjaju se mišljenju vrhovnog državnog tužioca, jer se radi o hijerarhijskom organu. I oni problematizuju tu činjenicu. Tačno je da CCP, to je ono udruženje tužilaca Evrope, podržava da u tom takvom jednom organu bude većina tužilaca. I to je meni logično da oni to podržavaju. Ali Venecijanska komisija to apsolutno ne problematizuje i ne smatra negativnošću. Šta se sad dešava? Mi, odnosno taj predlog sadrži prekomponovanje. Dakle, veći broj, nazovimo ih, uglednih pravnika. E, šta kaže Venecijanska komisija? Kaže, u redu, to nije sa našeg stanovišta problematično. Ali, kako ih birate? Povedite na čuvu. Tako je, kako ih birate? Kaže, oni kažu, imate dvotrećinsku većinu, ali evo, koleginica je tada bila u Ministarstvu pravde. Venecijanci su tada predlagali na ustavne amandmane, pardon, iz 13. i kasnije, da se biraju svi dvotrećinskom većinom, ali su tražilo Crne Gore da napravi i deblokirajući mehanizam, jer oni su znali šta se kod nas... Šta je deblokirajući mehanizam? Mi smo odbili to, mi smo odbili to i šta smo dobili? Imamo VD stanja u cjelokupnom pravosudnom sektoru. I oni su to znali i kažu, vi sada, iako propišete dvotrećinsku većinu za izbor uglednih pravnika, pravite nešto što ne može u praksi da se ostvari. Evo, vi bi izabrali tužilac. Tako je. Onda nam pretlažu da idemo na parcijalno, da se političke proporcionalno, opet ni to nije u redu. Idemo do trećeg dijela. Znate li što traži Evropa od nas? I ja ću to kasnije u emisiji, što traži Evropski sud od nas, da pravimo balans. Da pravimo balans između, na primjer, sad konkretno, u sastavu tužilačkog savjeta, da se napravi taj balans kako doći do neutralnih pravnika. Jer oni dolaze na funkciju člana tužilačkog savjeta, to je funkcija od javnog povjerenja. Imate li vi razumijevanje za zahtjev da se okonča mandat ovog tužilačkog savjeta? Mogu li da vas posjetim, a ja ću vas posjetiti. Sjetite se 2008. Zakon o Ustavnom sudu. Odredba 94c, čini mi se, ako me pamćenje služi, kada je došlo do nove nadležnosti, uvedena ustavna žalba i sve ostalo, znate li šta piše u toj odredbi? Piše, predsjednik i sudije Ustavnog suda nastavljaju da rade do izbora sudija Ustavnog suda. Molim vas, što sad mi ovdje... Samo da završim kratko ću. Znate li šta je zašto Venecijanci pominju kako okončati mandat? Oni to zbog sigurnosti mandata. Imate Baka protiv Mađarske gdje je Evropski sud rekao legitimno je očekivati da neko završi svoj mandat. Osim ako Ustavom i zakonom se drugačije ne reguliše. Šta je ako nije motiv, ja se ograničam, ako je motiv promjene ovih odredbi upravo da se krene na neki drugačiji način, da se reguliše i da konačno tužilački savjet dobije zaista ono što njemu pripada, a to je da vrši kontrolu rada i da je samostalan u tome. Umjesto je bili desetke tužilaca. Ne možda. Vidite, možda je to opravdano tako. Vidjet ćemo da nije. Sa koleginicom se slažem, samo je zaboravila jedan dio. Znači, ovaj dio bih željela da objasnim.
vezano za mandat. Ako se već ne biraju ugledni pravnici, apsolutnom većinom, znači Venecijanska komisija kaže da treba da se sačeka, a ne biraju se, to je, za to treba dijalog, to znamo, to podrazumijeva izmjenu Ustava, tako da apsolutno nije moguće u ovoj situaciji to zakonom regulisati, već se biraju prostom većinom. I to je samo nije rekla i da insistiraju na tome da do isteka mandata ugledni pravnici ostanu. Znači, to je insistiranje, obzirom da se biraju... Ne insistiraju. Ne. Nigdje to ne piše. Insistiraju da se... A pročitajte gdje piše. Član 46 i član 60. Ne piše. Jeste, piše. Kako da. Evo, sad ćemo da ga čitamo. Evo da govor. Ajde, pročitajte vi ako nađete... Ne zamaramo sad. Nije ovo zamaranje. Zamaranje. Na čemu počinju ovi argumenti. Apsolutno nije problem da oni oko... Ja nemam protiv, tu se ne radi o ličnostima. Ne pričamo o ličnostima. Ovo je sistemski zakon, vi ga kako gledate. Ovo je sistemski zakon. Svaki sistemski zakon, kada se mijenja i kada se mijenja ovdje se suština neka mijenja, je li logično? Znate li što je Venecijanska komisija? Da se žrijebom kaže, predvidi da se jedan tužilac... Evo, sad ću izbaci, da se jedan tužilac izbaci iz tužilac žrijebanje. To je nemoguće, to je tehnikalije. Ali obavezujuće te preporuke čak i ako je ovako. Molim vas, mi smo se obavezali kada smo krenuli u pristupne pregovore da poštujemo i da našeg partnera, dakle Evropsku komisiju, konkretno Venecijansku komisiju kao nekoga koji je pravni autoritet u Evropi, ali oni neće ništa nama nametnuti, oni nas upućuju šta je standard, a kako ćemo mi to unutar našeg sistema da riješimo, pa valjda imamo toliko pravne pameti ovdje, da možemo to da regulišemo, a da ispoštujemo preporuku Venecijanske komisije. Izvolite, da čujem. Da pročitam. Evo, recite. Da pročitam član 60. Čisto da se nadovežem i da kažem da argumentujemo na svoje. Izvolite. Kaže, neposredna zamjena svih članova tužilačkog savjeta, član 60. Znači, iz sadašnjeg sastava nema opravdanja i narušava stalnost funkcije istih. Uloga tužilačkog savjeta je da osigura autonomiju i nezavisnost sistema tužilaštva. Kako bi se postigla željena ravnoteža između članova iz reda tužilaštva i članova iz reda uglednih pravnika, bio bi dovoljno izabrati još jednog člana iz reda uglednih pravnika i ukloniti jednog člana iz reda državnih tužilaca, na primjer žijebanjem ili na kraju ponovnim izborom svih članova iz reda tužilaštva, i sačekati dok mandat preostalim članovima ne istekne, što je uskoro. Znači, što je za godinu dana. Tako da insistiraju do isteka mandata. To je mišljenje Venecijanske komisije. Kada sam govorila o neustavnosti ovih rešenja, govorila sam između ostalog o ovom rešenju koje je predloženo i na čemu bukvalno insistiram. Zato što po Ustavu Crne Gore poslove državnog tužilaštva vrše rukovodioci državnih tužilaštava i državni tužioci. Zašto sam pomenula neustavnost ovog rešenja, iako je radna verzija nacrta, iako Ustavni sud ovdje u ovoj situaciji ne može da reaguje? Taj tužilački savjet o kome govorite, kome bi trebalo dozvoliti da okonča svoj mandat. Nisam rekla cijeli tužilački savjet. Oni nisu izabrali 19 rukovodilaca u tužilaštvu. Pa biraju ih vrlo. I nema obrazloženja za to. Pa da vam kažem, to je primjena. A to je primjer. I mislim da se radi o dijalogu, znači ključan je da se sjedne za isti sto. I ključan je dijalog između parlamentarne većine i opozicije. I na to poziva Evropska komisija. Isključivo na to. Pri izboru ključnih nosilaca pravosudnih funkcija. Mislim na vrhovnog državnog tužioca koji stiče uslov za starosnu penziju, mislim 25. maja. Na dvoje sudija Ustavnog suda, koje ste malo prije pomenuli. I na četiri, jer je također u VD stanju su četiri člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika. Dakle, mi imamo ozbiljan problem nefunkcionalnih institucija. Imamo 11, znači... To nije sve proizvod 30. augusta. To se desilo mnogo, mnogo ranije. Jeste, tačno. Znači, u vrijeme dok ste vi bili u Ministarstvu pravde. A kad ste bili na Ministarstvu pravde, ja mogu... Ima, kako nema. Molim vas. Vi ste imali predstavnike Ministarstvu pravde... Ja nisam ovdje ime bivše vladajuće većine. Nije pokrenuo... Da je nema poznato. Čemu pričati? Pitanje...
odgovornosti članova toga tužilačkog savjeta. To zapravo ćete pitati nekog drugog. Ja sam ovdje sad u ličnom svojstvu. Znači, molim vas. Ima i vaše juče. Dobro. E pa sad, ako ćemo da pričamo o mom radu u Ministarstvu pravde, pa ja ću da vam kažem da je moj posao, znači, ocijenjen kao dobar zakonodavni okvir iz oblasti organizacije i funkcionisanje pravosuđa. Dakle, predsjednica sam svih radnih grupa vezano za izradu strateških dokumenata, izradu svih zakonskih tekstova, što je ocijenjeno kao dobrim. A kakva je primjena? Od strane Ministarstva pravde. Primjena je od strane sudskog savjeta i tužilačkog savjeta nije dobra. Posebno, sad pričamo o tužilačkom savjetu, implementaciji rješenja, ali nije, samo trenutak, znači, ne pričam ja, gospodine Komneniću, uopšte ja pričam, znači, sad o zakonu, mi pričamo sad o izmjenama zakona u koje smo morali da uđemo oprezno, oprezno, ne ad hoc, ne za 5 dana, 10 dana, koje vladajuća većina htjela da krene u ove izmjene. Mi smo do sad možda mogli već da imamo ovaj zakon. Znate, u decembru mjesecu kad su najavljivali. Dakle, nije problem u zakonu, problem je u primjeni. 11 rukovodilaca, godinu i pol dana državno tužilaštvo nema. Ja mislim da se sutra konačno biraju. Tako sam načula. Odgovornost tužilaškog savjeta. Jeste tužilaškog savjeta, ali nije ministra pravde, razumijete, nije ministarstvo pravde. Ministarstvo pravde obavilo svoj posao i ocijenjeno strane Evropske komisije kao dobro. Jako dobar zakonodavni okvir koji treba oprezno da se mijenja i da se poštuju sve moguće procedure. Da čujem vas, gospodine. Ja mislim da, vraćajući se na ovu prethodnu temu o tome da li mandat u slučaju usvajanja ovih zakonskih izmjena aktualnim članovima tužilačkog savjeta treba da prestane, ja mislim da da. Da ovdje nije riječ o formalnom usvajanju jednog zakona koji ne mijenja suštinu i karakter uslova za imenovanje članova tužilačkog savjeta. Kad bi to bila neka formalna izmjena koja bi bila samo u cilju da jedna nova politička većina imenuje novi sastav tužilaštva, možda po svom ukusu, ja bih prvi rekao to zaista nije dobar put i to ne trebate da radite. Međutim, ovdje se radi ili da se radi o snižavanju uslova za imenovanje članova tužilačkog savjeta. Međutim, ovdje se ne radi ni u ovom prvom, ni u ovom drugom, nego se radi o suštinski trećem, a to je da mi unapređujemo uslove, mi širimo taj krug, podižemo kriterijume za imenovanje tih članova tužilačkog savjeta i onda je zbog toga, upravo zbog toga, sada važno da ovom aktualnom sastavu tužilačkog savjeta, ukoliko kažem zakon bude usvojen, taj mandat što prije prestane. Jer je to preduslov da bi se sve drugo moglo primjenjivati. Znači, to je nekakva prva kockica i prvi korak u tom mozaiku. Ja ne vidim nijedan razlog zašto bi, ako se kao država opredijelimo za jednu tako veliku i suštinsku promjenu, ta promjena da bi se realizovala, da bi se zakon primijenio, mi trebali da čekamo godinu dana ili godinu i pol dana u tom slučaju. Čak i, evo da vam budem do kraja jasan, šta ja mislim o tome, čak i ako bi Venecijanska komisija i u nekom ponovljenom mišljenju ili u ovom, neka bude da je dovoljno, zaista zagovarala tu, pa ja mislim da isto mi kao država imamo neko pravo da kažemo, pa mi kao država mislimo da je ovo 1%, evo neka je tog mišljenja cijelog, koji u ovom trenutku nećemo uvažiti. Ja stvarno ne mislim da bi to bilo, da bi neko mogao kao da kaže, kao što govori gospodin Stanković, srušio se naš put prema Evropskoj uniji i tako dalje, i tome je slično. Jer se ovdje ne radi o tome da mi, zahvaljujući ovom tužilaštvu aktualnom, postižemo ne znam kako dobre rezultate u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala, nego se ovdje radi naprotiv u jednoj suprotnoj situaciji, je li tako? I da mi to radimo zbog toga. A da bi ovo tužilaštvo funkcionisalo sa integritetom, sa profesionalizmom, sa proaktivno, da bi postizalo rezultate i tako dalje. Tako da ciljevi ovoga nisu, makar kako ih ja razumijem, ja nisam naravno predlagač, gledam ovo kao i svi vi i tražim da pomognem negdje da se ti procesi kvalitetno
sprovedu do kraja na neki način. Prema tome, cilj jeste da se ubrza put prema Europskoj uniji. Da li će jedna rečenica u mišljenju Venecijanske komisije da ugroziti taj put, ja iskreno mislim da ne. Ićemo i da bi to bilo zloupotreba da kažemo da se to... Može posle bloka, nije problem. Samo sam htjela da se nadovežem na zašto sam rekla. Znači, pet uglednih pravnika koji se biraju prosnom većinom. Ministar pravde, znači to je šest, i jedan čovjek ako dođe s polja zavede vrhovnog državnog tužioca. To više nije, znači prema četiri tužioca, državna tužioca, to više nije tužilački savjet. Nego politički savjet. A šta njima prije? To je politički savjet. Kako politički? Zašto mislite? Zato što preuzima... A ovo do sada je bio... Ja pričam sad. Ja pričam sad. Je li ovo do sada bio politički savjet? Ne, ovo je bio profesionalno. Da, zaista ne radim poslove tužilačkog savjeta, ali razumijete? Ne, mene interesuje vaša ocjena, evo slobodno, uče ste ocjenu šta bi... Ali ja apsolutno ne radim nikoga, a smatram... Samo, ja sad izvršim vanje. Da vam kažem, znači tužilački savjet, ono što su bile ključne greške vezano za... Sad ćemo o njima da govorimo. Znači sistem ocjenjivanja imamo nezadovoljava, zadovoljava, dobar i odličan. Svi su odlični. Obesmišljen je sistem ocjenjivanja. Zato je tužilaštvo došlo na to da mi razgovaramo o tome. Kako su birani ti ljudi? Kako su izabrani? Ja kažem da je izabrao te ljudi. Dakle, što se tiče primjene i disciplinske odgovornosti, veoma je malo bilo pokrenuti disciplinski. A zar to nije ključ? Za to onda nije dokaz da imamo jedan bolesni, jedan oboljeli sistem. Primjena. Izvolite. I vaše ne opasku, nego ja iznosim večeras ne političke, nego pravne stavove i standarde evropskog prava. Da li po vama federalni tužilac Njemačke, koga bira ministar pravde, i ne bira, nego predlaže, a bira ga Bundestag, je pod političkim uticajem. Sad ću da vam odgovorim. Samo sekad. Da li vi to mislite? Da li to u Portugalu važi? Molim vas. Mi ovo u Njemačku. Da li Ivica Stanković odgovara? Da li Ivica Stanković? Ne možemo ulaziti. Da li jedan tužilac... Pričamo o federalnom tužilaštvu, a šta je federalno? To je ono koje o bezbjednosti države Njemačke radi. Dakle, on je pod direktnom ingerencijom vlade Njemačke, odnosno ona ga predlaže, a bira ga parlament. E to, ja mislim da to nije problem kod nas. Da je problem u sistemu provjere i odgovornosti. Problem je kod nas u svijesti i u društvenom sistemu kako mi jesmo. Kako god mi većinu, kako god većinu obezbijedili, ako nemamo neutralne ličnosti u tom savjetu i u tužilaštvu, mi ćemo uvijek imati pod uticajem. Idemo na blok reklama, onda ćemo se vratimo pa da se pozabavimo malo s tim. Šta su i kako radili naši tužioci i kako je na to reagovao tužilački savjet. Šta su u odnosu na to preduzimali rukovodioci o kojima mi danas pričamo i da li možemo da mrdnemo s mjesta sa tim i s tim ljudima. Reklama. Ponovo smo u studiju, dakle nastavljamo raspravu. Vi ste tražili da... Samo sam htjela da se nadovežem na izlaganje gospođe Pavličić i da kažem da Crna Gora niti se može upoređivati sa Njemačkom, niti sa Švajcarskom, niti sa Švedskom, zato što smo mi država koja pretenduje da bude članica Evropske unije. Izuzetno se vodi račun o tome i u mišljenju ste vidjeli Venecijanske komisije da je ključna poruka, znači da slučajno se vodi račun da nema političkog upliva. Dakle, to je ključno. Dakle, nama se ne vjeruje, recimo, samo da budemo gospođa Pavličić. Jesmo, ali pretendujemo, samo trenutak, pretendujemo i kod nas ministar pravde ne može da bira tužioce, zato što još uvijek nismo zrela demokratija, još uvijek, nego tek pretendujemo da uđemo u Evropsku uniju. Ali znate li koji je ali moramo radi javnosti. Samo da završi. Znate li koje su ingerencije ministra pravde za zakon o državnom tužilaštvu? Kraljevske. Ali na što se odnose? Mi ne znamo, znate zašto ne znamo? Zato što to nikad nije... Ali nadzor na tužiločkom upravom ministar pravde radi...
slučajna dodjela predmeta. Ajde da vidimo kako je radila, da vidimo kako je radila, samo da vidimo. Da vidimo kako su radili pojedini tužioci, kako je radila tužilačka organizacija i koliko je ovaj aktuelni sastav tužilačkog savjeta preispitivao to činjenje. Ja bih volio da nam vi kažete. Koliko je, recimo, bilo presuda Međunarodnog suda u kojima je konstatovan problem sa tužilaštvom? Nedjelotvorna istraga, slične stvari. Vidite, kao zastupnik Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava bila sam u prilici zadnjih 5 godina da zastupam državne interese i ponavljam državne interese. Šta to znači? Interese i sve institucije koje posluju u sklopu države. Mi pred Strasburom smo imali 5 predmeta koji su bili razmatrani zbog nedjelotvorne istrage, kako je kasnije to utvrđeno, odnosno da li smo imali zaista efikasnu instituciju koja je provela postupak do kraja. Počev još od Milić-Nikezić, ali da ne zamaramo građane imenima i prezimen, ja ću da se fokusiram na zadnji predmet, to je takozvana Zlatarska ulica. To je čitavoj javnosti poznato. Imamo i predmet Martinović, taj predmet je država dobila, odnosno mi smo uspjeli zbog, da objasnimo da nema više taj status žrtve, ali ne zato što je dobro sprovedena istraga, naprotiv, nego zato što je naš Ustavni sud na nacionalnom nivou utvrdio i materijalni i proceduralni aspekt povrede člana 3. E, da sada to kažem, šta nama kaže Evropski sud, ja 3 godine, tko ne vjeruje, može da uđe na sajt Kancelarije zastupnika, postoje izvještaj o radu zastupnika koji nisu statistički podaci, samo već skeniranje pravnog sistema naše države, šta su nedostaci, gdje da idemo preventivno da nam se povrede ne bi kasnije kroz presude dešavale. I tu je vlada usvajala sve te preporuke i donosila zaključke koje je vlada dostavljala nadležnim institucijama, tužilačkom savjetu, vrhovnom državnom tužiocu, sudskom savjetu. Da, šta? Konkretno, ako se tiče nedjelotvornosti istrage, ja se fokusiram na ono što Strasburg kaže za član 3, za torturu i mučenje. Međutim, mi to možemo da proširimo i na neke druge predmete gdje, na primjer, nama se obratio, ja moram taj primjer radi javnosti da iznesem radi javnosti. Imamo građanina koji je blizu 90 godina podnio krivičnu prijavu za zloupotrebu službenog položaja protiv određenih funkcionera. Taj predmet se nalazio u radu kod nadležnog tužilaštva. Pisani su zahtjev da se ubrza postupak, prigovor na nerad tužilaštva. Tužilački savjet je rekao da nema povrede od strane tog tužioca koji radi. Znate šta se desilo? Dakle, ta krivična prijava je zavređivala da uzme se po hitnom postupku jer njen podnosilac je blizu 90 godina, znači može da umre. Na taj način bi njegovo pravo bilo neostvareno. Kada je tužilaštvo nadležno, neću da pominjem koje je tužilaštvo, završilo taj svoj postupak, navodni, koji nije spustilo ga na nadležnost osnovnog tužilaštva, jer je našlo da nema elemenata bića krivičnog djela iz njegove nadležnosti, a kada ga je spustilo, zastara je nastupila. Znate li šta će sad država Crna Gora pred Strasburom da dobije? Povredu prava na odgovor, povredu prava na pristup sudu i mi ćemo da budemo kažnjeni kao država, jer tu mi nemamo odbrane, morat ćemo ići na prijateljsko ponavljanje da platimo, nije problem materijalna sa svim ovim izvještajima, sa presudama u kojima se pominju nedjelotvorne istrage, nemar, da tako kažem, tužilaštva ili konkretnih tužilaca. Da ja ne stavljam riječi usta. Da li je tužilački savjet bio upoznat sa svim tim presudama i da li su ikad išta preduzeli da se utvrdi disciplinska odgovornost
pojedinih tužilaca. Vidite, ja prvo i da vam kažem nešto, da pohvalim, vrhovni državni tužilac je postupio po zahtjevu zastupnika i donio obavezujuće uputstvo da kako mora da se promptno reaguje za tužilačke istrage za određena krivična djela. Dakle, on je ispoštovao ono što je traženo od njega. Međutim, mi imamo jedini predmeti koji su pred komitetom ministara nezatvoreni, su predmeti upravo koji se tiču djelotvornosti, efikasnosti, nezavisnosti, samostalnosti tužilačke istrage. Pa, ako to mi već 5 godina imamo i ako nam se vraća akcioni plan i akcioni izvještaj kao neizvršen, jer nemamo feedback od nacionalnih institucija, i to uporno traje, tada je reputacija reputacija države Crne Gore pred komitetom ministara gdje ja zastupam državu baš i nije. Ja vas pitam nešto vrlo konkretno što će biti razumljivo svim građanima. Govorite o padu povjerenja u pravosuđe, u tužilaštvo. Govorimo o izostanku disciplinske... Pa dobro, objektivno i subjektivno. Govorimo o izostanku disciplinske odgovornosti tužilaca. Mi smo imali jedan high profile, da tako kaže, slučaj, Svetozara Marović. Taj gospodin danas sjedi u Beogradu. Ono što mi znamo, je da je tužilaštvo sa njim potpisalo sporazum nakon što je Svetozar Marović izašao iz pritvora. Da je taj sporazum potpisan sa njim dok je bio u pritvoru, gospodin Marović bi bio samo preseljen u zatvorsku jedinicu. U samoodbrani je, ajde da tako kažem, predsjednik Višeg suda, Boris Savić, kazao da nakon što je gospodin Marović izašao iz pritvora, niko iz tužilaštva nije tražio produženje pritvora. Taj čovjek i taj slučaj su uzrok dramatičnog pada povjerenja u tužilaštvo. Je li vama normalno da se tužilački savjet nikad nije pozabavio tim slučajem? Je li vama normalno da se rukovodilac u tužilaštvu nikada nije pozabavio? I da li je to sad predmet odgovornosti rukovodioca eventualno tog tužilaštva, budući da se to navodi kao jedan od razloga za razrešenje? Ukoliko zna da postoje razlozi za disciplinsku odgovornost podređenog, a ne učini ništa, možda ide kući. Zašto se tužilački savjet nije bavio tako dramatičnim stvarima? Je li vama to jasno? Vidite, meni je potpuno, je li mi jasno? Prvo, ja sam bila sudija, to znate. Apsolutno mi je jasan, prvo ja neću govoriti imenom, obraćati se, prvo to je pravosnažno osuđeno lice. Zahvaljujući tom sporazumu kojega je tužilaštvo sklopilo sa tim licem, mi smo imali u jednom, dakle, kratkom vremenskom roku završen postupak i osuđeno to lice. Iz moje prakse, dok sam ja bila sudija, sporazumi koje je tužilaštvo sklapalo i dostavljalo na verifikaciju i na kontrolu sudu, su uvijek išli dok je lice bilo u pritvoru. Šta se u konkretnom slučaju desilo, ja ne znam. I ne želim to da ulazim. Međutim, nije to sporno što nije stavljen taj predlog za pritvor ili što to nije urađeno dok je to lice bilo u pritvoru. Je li to? Pa evo, praksa je potvrdila da je itekako bilo osnova, jer je konkretno u bijekstvu. Ako nam je pobjegao šef uprave za nekretnine. Upravo sam sad htjela. Dakle, mi imamo određene pravne praznine u određenim našim zakonima koje mi u praksi dobro ne radimo, a ne primjenjujemo međunarodno pravo. Moram samo i završavam sa ovim. Crna Gora kroz svog partnera Savjet Evrope je dobila analizu promjena procesnih ZKP-a gdje se ova situacija upravo sa tim bjekstvom, što kažete, ne bi mogla desiti ako mi i ministarstvo treba pravde da uđe, ima analizu. Ja sam pozvana kao nacionalni ekspert bila da probiri. Sve ono što je u toj analizi navedeno je navedeno na osnovu standarda koje je Evropski sud zauzeo u predmetima prema Crnoj Gori i koje sam problematizovala prije u ovim izvještajima, da je potrebno da ih mijenjamo, jer nam se to pojavljuje kao... Još jedno kratko pitanje i kratak odgovor i izvinjavam se drugim, ali mislim da je ovaj razgovor dobra slika onoga
kako je radio tužilački savjet i kako je ovaj sistem reagovao na neke očigledne i uočene i zapisane nepravilnosti i devijacije ovih presudama Međunarodnog suda. Kips. Država je oštećena za 5 miliona eura. U presudi piše, osnovano sumnjamo u rad državnih organa. Da li se ikad iko pozabavio ovim navodima? Vidite, konkretan predmet, ja zaista moram da kažem da se radilo o jednom veoma, veoma ozbiljnom i ako ne, do sada najozbiljnijem predmetom u kojem je država se branila pred Evropskom. Znamo i ko je odgovoran, gospodin Mugoša. Ispostavljen je bio 40 miliona odštetni zahtjev. Samo moram da kažem da je stvarno zaista jedino zbog zalaganja kancelarije zastupnika to svedeno na tu mjeru. Tačno je i da u svojoj praksi, ja nisam do sada naišla da Evropski sud nekoj državi navede takvu rečenicu. Ja za to nisam do sada naišla. Mislite tako kako je ostra eksplicit? Kada se ta presuda donijela i kada je nama određen taj, mi smo trebali da idemo na poravnanje sa gospodinom Drekalovićem i ja potpuno ga razumijem da on nije želio poravnanje sa državom, jer to što je tom čovjeku napravljeno i tom preduzeću, taj prekomjerni teret kojemu je država nametnula, u tom postupku koji je najjednostavniji postupak dobijanja građana. Bivši gradonačelnik Podgorice stoji iza tih pritisaka. Ja hoću i ne moram. Jer individualna odgovornost je nešto drugačije. Ali ono što je učinjeno, vlada je... Dakle, nakon što je dobijena presuda i presuda napravljena je analiza kompletne presude i informacija je poslata vladi. Informacija je poslata vladi. Informacija je poslata glavnom gradu. I zašto? Jer upravo glavni grad je taj koji treba tu štetu da iskompenzira iz budžeta kasnije da se to uvrši. Upravo da bi se kroz tu analizu vidjeli, mi smo sve taksativno nabrojali u toj nemaloj informaciji i naravno i sa presudom i sa svim onim što je bilo neophodno da neko dobije cjelokupno viđenje cijelog slučaja. Ja nisam upoznata da se... Samo sam htjela da pitam vezano za ove slučajeve, recimo torture, obzirom da sam, kad je bio slučaj Nikezić Milić, znači ja sam radila u ombudsmanu i vidjela sam ga prebijenog i upozoravala. Tada su institucije reagovale, jer sam ja lično bila da ga posjetim u ZIKS i vidjela sam čovjeka prebijenog, nije mi se vjerovalo tada. I objavila sam javnosti, zato što mi tada direktor Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija prosto nije vjerovao moje riječi. Nalazim se upravo u toj presudi kao zamjenica ombudsmana koja je vidjela povrede, ali nije bilo, tužilac je bacio krivičnu prijavu. Ali još hoću da vam kažem da su institucije ipak radile, evo ja u svojoj zamjenici. Samo što se niko nije pozabavio, ne bilo svoj ministar. Samo me interesuje jedno pitanje da postavim gospođi Pavličić u smislu na koji način se obavještava u redu za izvršenje presude, a na koji način obavještavate recimo vrhovnog državnog tužioca vezano za te predmete. Je li to pisanim putem, u toku samog predmeta? Ja nemam ni sa kim nikakav privatni odnos. Ja nemam isključivo formalno odnos sa svim institucijama. Da li vas povremeno obavijestim? Dakle, sa svim institucijama u pogledu izvršenja presuda mi obraćamo se čak ne i ni mailovima, bez sad u vrijeme COVID-a, ali dakle sve formalne. Evo, dobili ste odgovor na pitanje. Član 125, kojom se govori o razrešenju rukovodioca državnog tužilaštva, kaže da je jedan od osnova za razrešenje, da ne nabraja sve ove druge. Ukoliko ne podnese predlog za utvrđivanje disciplinske odgovornosti državnog tužioca u slučajima propisanim ovim zakonom, a zna ili je morao znati da postoje razlozi za disciplinske odgovornosti. Koliko imamo slučajeva? Evo, da sad ne pominjem sve ono što se pominjalo u javnosti. Evo recimo od Kalići, Šarići. Ratni zločini. Zastare. Koliko imamo slučajeva na koje se može primijeniti ovaj konkretan? No, puno slučajeva, ali znate što je ovdje prioritetno da se kaže? Ono što sam pokušao u ovoj emisiji nekolika puta da apostrofiram. I opet ću i bit ću vrlo uporan, jer to piše u zakonu, nisam ja izmislio. Znači, kad je pravosuđe u pitanju, odnosno sudski sistem, tada Ministarstvo pravde kontroliše
sudsku administraciju upravo. Međutim, kod tužilaštva je malo, državnog tužilaštva, malo drugačija stvar. Pa u članu 126 predloga za razrešenje piše, prvi stav, ovo je važeće, ovo je ustavno, inače ovaj neustavan zakon. Zato što je državno tužilaštvo jedinstveni, samostalan i jedinstven organ. Ali nema to veze s ovom pričom. To je ne, ima veze, ima, sve ima veze s ovom pričom zato što vi ste ovdje uveli državna tužilaštva. Pa mi ne znamo da li imamo državno tužilaštvo ili državna tužilaštva. Znate, znamo da imamo sudove. Nisam vas razumjela sudo... Pa dobro, evo, ovaj, bit će prilike. Predlog za razrešenje rukovodioca državnog tužilaštva. Rukovodioca državnog tužilaštva može podnijeti rukovodilac neposredno višeg državnog tužilaštva, tamo vlada subordinacija, vojna je disciplina, vrhovni državni tužilac ili ministar pravde. Ministar pravde, jasno. Znate. Zbog neuredne sudske ministar pravde, zbog? Neuredne sudske uprave, nedozvoljavanje nadzora. Pa ste vi znali sve ovo što se zbiva u nedostavljanja izvještaja o radu? Molim? Zbog nedostavljanja izvještaja o radu do 10. februara. Dobro. Može li isto da se podnese? Je li mogao i tužilački savjet, mogao je ministar pravde, mogao je neposredno viši rukovodilac? Ministar pravde u dijelu svojih nadležnosti preduzima. Znači, nadležnost ministarstva pravde u vidu pravosudnih inspektora, nadzor nad radom tužilačke uprave, tužilačke i sudske uprave. I u tom dijelu oni imaju informacije... Što je radio predstavnik ministarstva pravde u tužilačkom savjetu? To ćete morati da pitate predstavnika ministarstva pravde. Vi ste vodili pregovore sa 23. Molim vas, znači, vi ste morali da dobijete izvještaje, vi to morate da znate. Ja sam vodila pregovore. Pa vi morate da znate to. Tako da nisam vodila pregovore. Ako vi to ne znate, imamo veliki problem. Znala sam sve, tužilački savjet mi je dostavljao sve blagovremeno informacije i obaveštala sam Evropsku komisiju i bukvalno... Šta ste obaveštavali Evropsku komisiju? Šta ste za Boga obaveštavali? Sve istinu. Sve što se dešava. I mi nemamo rezultate. Sve istinu i mi nemamo rezultate. A zato što tužilački savjet, kao što sam malo prije rekla, nije dosledno primjenjivao zakonske propise. Da, da. I sad se Venecijanska komisija zabrinula za taj tužilački savjet. Pa što nije zašto predstavnici... A pitajte vi predstavnike Venecijanske komisije... Zašto je njihova zabrinuta? Pitam, ovo je suverena država, oni mogu da imaju, oni mogu da daju dobre usluge. I nas baš briga za pregovore, oni mogu da daju dobre usluge. Šta će? Onda nas baš briga za pregovore, al tako smo mi sve. Ne, nemojte tako, nemojte tako. Znači, ne možete to meni. Imamo privremeno mjerilo tri. Da kažete vi koji ste tražili ovaj blokadu pregovora. A vi ste tražili blokiranje pregovora. Ko je tražio? Vi. Ja sam tražila blokiranje. Kako da ne, da se blokiraju pregovori zbog... Pa kako nije tačno? Nemojte tako. Molim vas, iscitirajte. Onda vas mediji nisu dobro... Ne, mediji su me i dobro prenijeli. Ne, nisam tražila, nego sam rekla. Ukoliko se desi da se na ovaj... Molim vas, dozvolite sad. Ukoliko se desi da se na ovaj način, da se ovi zakoni usvoje bez mišljenja Venecijanske komisije, postoji potencijalna mogućnost aktiviranja klauzule balansa od strane Evropske komisije. Dakle, ako se ne dobije pozitivno mišljenje Venecijanske komisije, ako se krene sa negativnim mišljenjem Venecijanske komisije u usvajanje na Skupštinu, postoji mogućnost aktiviranja klauzule balansa. To sam rekla. Vi ste nas već bili doveli gotovo do zamrzavanja pregovora. Samo trenutak. Da ste vodili pregovore. Nisam ja. Nego smo imali klauzule balansa, neformalnu, ali smo imali, pregovori su bili potpuno zaustavljeni. Ajde da vidimo. Vi to ne znate. Vi to pojma. Ajde da vidimo. Da ste ovaj... Ajde da vidimo u kakvom je stanju... Ne, to bi se sad simpatično. U kakvom je stanju ostavljena tužilačka organizacija. Mi sad ovdje vrlo smo filigranski ušli nakon 30. avgusta u neke rasprave. Svuda se gleda zapeta. I to najčešće čine oni ljudi koji su, pravo da kažem, nekako najodgovorniji za svo ovo stanje i za sve ono što se dešavalo preko njih 30 godina. Hajde da pogledamo priču, skandaloznu priču o tome kako je vlada poklanjala stanove ljudima u pravosuđu. A što se ne vratimo na ovaj zakon, nacrt zakona? Zato što vi ne vodite emisiju. Znači, 10 članova imamo, ja sam imala tu da elaboriram i tako. Znači, 10 članova. A nacrt je tema. Ajde pogledamo ovaj prilog o stanovi.
580 ljudi, među kojima 175 javnih funkcionera, dobilo je odlukama bivše vlasti stanove ili stambene kredite pod povoljnim uslovima, za što su građani dali 25 miliona eura. To je utvrdio Nacionalni savjet za borbu protiv korupcije na visokom nivou. Činjenica da je mnoga dokumentacija uništena nas neće spriječiti o tome da saznamo gdje su otišle naše pare. Vladina komisija i bez javnih oglasa dijelila je stanove i stambene kredite, a mnogi funkcioneri dobili su ih iako su već imali po jedan ili više stanova. Iako je zakonom bilo propisano da od 2014. sudijama i tužiocima u cilju očuvanja njihove nezavisnosti stanove i stambene kredite dodjeljuju sudski i tužilački savjet i Ustavni sud, po svojim propisima, ipak je to za pojedince nastavila da čini vlada. Tako je bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica 2017. godine od vladine komisije tražila pomoć u vidu kredita od 30.000 eura, ali joj komisija daje 40.000, iako je dvije godine ranije poklonila ćerki stan od 80 kvadrata koji je ranije dobila od države. Specijalni tužilac Saša Čađenović, koji je sa glavnim specijalnim tužiocem Milivojem Katnićem zastupa optužnicu u slučaju državni udar, dobio je odlukom vladine komisije 2016. godine stan od 92 kvadrata. Čađenoviću se stan nije dopao jer ima preveliku terasu, pa je tražio drugi. Vladina komisija, kojom je predsjedavao Predrag Bošković, dodjeljuje mu tajno stan od 89 metara kvadratnih. A član te komisije je između ostaloga bio Budimir Šegrt, koji je kasnije bio svjedok tužilaštva u slučaju državni udar. 11. maja 2017. godine, nakon podizanja optužnice za državni udar, konačno država zaključuje ugovor sa Čađanovićem i on kupuje taj stan. Predsjednik Privrednog suda Blažo Jovanić dobio je kredit od 40.000 eura za poboljšanje uslova stanovanja, od kojih je morao da vrati 8.000 sa mjesečnom ratom od 40 eura, jer ne može na drugi način da riješi stambeno pitanje. A evo što je gospodin Jovanić imao u tom trenutku: stan od 118 metara kvadratnih u svom vlasništvu. A oni, supruga, su te godine zaradili skoro 50.000 eura. Bivši predsjednik, a sada sudija Ustavnog suda Dragoljub Drašković, dobio je stan od 109 kvadrata koji je platio 22.000 eura. U trenutku kad je podnio ovaj zahtjev, gospodin Drašković je imao kuću u Nikšiću od 110 metara kvadratnih, a u zahtjevu podnijetom vladi uopšte nije pomenuo da u Nikšiću ima i stan od 52 kvadrata. Njegova koleginica Desanka Lopičić dobila je stan od 75 kvadrata za nepunih 13.000 eura, iako je imala stan od 60 kvadrata, njen suprug kuću od 130 kvadrata i tri poslovna prostora. Sudija Mevlida Muratović dobila je 40.000, od kojih je morala da vrati 8.000 eura, ali Čalović Marković tvrdi da nikad nije kupila stan. Specijalna tužiteljka Lidija Vukčević dobila je stan od 75 kvadrata za nepunih 13.000 eura. Nakon pada vlasti, ovo nije stalo, nego je tehnička vlada u septembru mjesecu odlučila da podijeli još 119 državnih stanova nakon što su pali. Preporuka savjeta vladi je da ovo ne ostane nekažnjeno i da nađu način kako će ovaj novac vratiti u budžet. Evo, čuli smo, dakle, je li ovo znak da, ovo nije nova priča, ali su novi neki detalji, je li ovo znak da moramo što prije u izmjene? Dakle, šef udruženja tužilaca je otišao u tužilački savjet da riješi stambeno pitanje, ovi su ga poslali u kabinet premijera. Daj, moramo sastanak s gospodinom Đukanovićem, nakon toga mu riješimo stambeno pitanje. Dojučerašnja predsjednica Vrhovnog suda je ćerki poklonila stan koji je dobila od države, pa onda ponovo rešavala svoje stambeno pitanje. Sutkinja Ustavnog suda dobije pare da kupi stan, ona ga ne kupi. Ja ne znam šta je uradila sa njima, tako tvrdi Vanja Ćalović. Je li ovo jedan vid korupcije? Je li ovo bio jedan način da, kad već govorimo o politizovanom i zgrabljenom, porobljenom tužilaštvu, sudstvu, da vlada te ljude stavi u džep? Stavi u džep. Da vlada te ljude stavi u džep. Da, nešto mi nije jasno. Ne, samo nisam čuo. Samo nisam čuo. Da, ima tu još primjera koji nisu obelodanjeni. Ima ih more. Koji su ubijali po dva puta. Ali nebitno. I to su treće, četvrte nekretnine. Nije čak ni rešavano stambeno pitanje.
Ono što je svima jasno je da je napravljen jedan sistem koji debelo dovodi u pitanje nezavisnost ljudi koji vrše tužilačke i sudske funkcije. Da je taj sistem napravljen tako da se čak i nešto malo tih procedura koje su postojale zaobiđe u korist onih koji su privilegovani. To je priča koju smo pričali prije nekoliko godina i koju je i Evropska komisija u više svojih dokumenata upravo na temu samostalnosti, odnosno nesamostalnosti tužilaštva i sudstva također podržala u smislu da tu nešto treba uraditi, da treba raskinuti tu vezu između izvršne vlasti i tužilaca i sudija koji na taj način primaju tako velika sredstva mimo svih drugih procedura, da ne kažem mimo svih pravila koja važe za druge građane i ja mislim da tu ne treba ništa... Evo smo bivšeg ministra odbrane uhvatili u laži. On je koliko juče tvrdio da vlada nije donosila nikakve odluke, onda je objavljeno. Tu je, znači... Da je vlada zadužila gospodina Šaranovića iz uprave za nekretnine da potpiše ugovor o kupoprodaji 119 stanova. Ono što vas ja pitam, ja ne znam, mi smo ljudima u sudstvu dizali plate kako bi im obezbijedili ekonomsku nezavisnost. A onda su oni sa pristojnim platama dobijali stanove od vlade. U kakvu ih je to poziciju dovodilo? Ja držim iz vecka ključevima, a ti možda držiš neke predmete u fioci, nemam pojma. O čemu se tu radi? Ili ćeš donositi onakve odluke kakve ti ja kažem. Je li sad otvoren prostor za takvu sumnju nakon što su objelodanjene ovakve stvari? Kako će ovo uticati na poverenje u sudstvo? Konkretno, te sudije, te tužioce, sudije Ustavnog suda, čovječe, Bože, sudije Ustavnog suda. Pazite, da se ne lažemo, najveći broj tih ljudi i sa strane tužilačke i sudske vlasti i izvršne vlasti su se u najvećem dijelu ovog trajanja prethodnog sistema osjećali kao dio jedne iste organizacije. Samo što su jedni izvršavali zadatke u izvršnoj, drugi u tužilačkoj, treći u sudskoj vlasti. I ja mislim da posle toliko godina tog sraslog sistema, mi danas kao pričamo o političkom uticaju, pa ja mislim da je ovo par excellence primjer političkog uticaja, odnosno podjele tih političkih privilegija unutar jedne grupe. I mene uopšte ne čudi što danas isti ti ljudi koji su odlazili na taj način kod predsjednika vlade da izmole tu vrstu državne i vladine pomoći predstavljaju stubove i nosioce ovog otpora koji je u suštini otpor reformama, otpor svakoj promjeni u tužilaštvu, svakom pokušaju da se uspostavi sistem odgovornosti i što su upravo ti ljudi na braniku ovog statusa quo, znači nečega pokušaja da sve ostane isto. I kad ti ljudi govore o političkom uticaju navodnom nove parlamentarne većine, meni se čini da to zaista predstavlja jedan ovako očigledan primjer dvoličnosti, političke dvoličnosti. Ja ih volim baš vas da čujem. Dakle, vi ste neko ko dolazi iz sudstva. Predsjednica bivša Vrhovnog suda se ježila kad neko prokomentariše presudu. E to pritisak na sud. Pa se raspravljala, sjećam se bivši njemački ambasador koji nam je kazao ne pričajte nam o istragama koje ne dovodite do kraja u sudskom procesu, mislio na Kaliće i na Šariće. Ne pričajte nam da ćete dati da su gotovi rezultati kada ih na kraju nema. A izgleda da je nije bio problem, nije bio vid kontrole i sudija, i sudova, i rukovodilaca kada im se daje treća, četvrta, peta, šesta, sedma nekretnina. Je li vam ovo skandal? Ja sam kao i vi, juče, dakle, čuli smo te informacije i ja ću to da posmatram sa dva aspekta. Prvo, apsolutno nemam ništa protiv da država rešava stambena pitanja svojih državnih službenika na način kako to ona sama kroz svoj socijalni program opredijeli. Ali ponavljam, rešava stambena pitanja. A koji socijalni program, Valentina? Pa ovdje je što to nisu socijalni slučaje. Evo, pustite me da završim misao do kraja. Dakle, rešava stambena pitanja. Međutim, da li je, pozvaću se na Valtazara Bokišića, koji je rekao još
mnogo davno da sve što je propisano zakonom ne znači i da je pošteno. Je li uopšte propisano zakonom? Neka javnost prosudi. Jel mi znamo su li ovo bilo zakon? Molim vas. Kad je u pitanju, kada je u pitanju rešavanje stambenih pitanja iz oblasti sudstva i tužilaštva? Apsolutno mislim da je tu pogriješeno jer nije transparentan postupak bio. Ja ne znam kako su pojedine kolege dolazile do stanova i na koji način su ih rešavale, a druge kolege koje žive kao podstanar i imaju po dvoje, troje djece, nisu došli u tu poziciju. Nosi li ovo razdor u tom smislu? Ja mislim da nosi. Ja se sastavljam u poziciju kolega koji su čuli tu informaciju da su im pojedine kolege dobijale stanove na način koji nije bio propisan pravilnik, jer mi imamo pravilnik u sudstvu i tužilaštvu za rešavanje stambenih pitanja i dijelim mišljenje da pitanje, stambena pitanja mora da rešava sudski savjet, da se budžetom opredijeli sudskim, yes, sudskom savjetu, yes, i da sudski savjet to reša, da to tužilački savjet. I tužilački. Ne mogu da prihvat. Ovdje je meni veći problem netransparentnosti tog postupka. Je li ovo problem kad govorite? Zašto imamo, ako ja i koleginica sjedim u kancelariji jedna pored druge i ja saznajem preko televizije da je ona dobila stan ili da sam ja dobila stan, a u istom smo možda statusu postanarskom ili ostalo. Dakle, šta je ona to više u svom radu uradila od mene ili ja od nje da bi ona zavrijedila to, tu odluku. A morala je, znači, međutim, jel se plaća ta usluga? Jel to vama ukazuje na sumnju da se ta usluga mora platiti? Vidite, ja pričam samo o rešavanju tome. A ovo, ja vidim da je neko, dakle, da je neko dobijao kredite i da od tih kredita nije ih ulagao, ako je tačno. Ako je tačno ono što je objavljeno, ali dajmo da vidimo, možda to nije... Ali vam logično ovo, kad dobijete stan u univerzitetu, kad dobijete i stan određeni u zdravstvu, tako je. Obavezani ste 10 godina, ne možete da mrdnete. Tako je. Vi su mogli sutra da odu advokate. Sa poklanjenom trećom, četvrtom, petom, šestom. Tako je. Morate da određeni broj godina odradite u tom... I recite, je li normalno da mi, pored ovakvih skandala, u ovakvom ambijentu, sa ovakvim ljudima koji su prihvatali tu vrstu usluga, evo, nezavisno sudstvu od strane izvršne vlasti, danas raširijavamo finese kako da izađemo iz ovog... Pa dobro, kupite pa, kako se, ne da to je interesantno, kako se bivša vlast trudi i kako je upala u pravne finese. Pogledajte šta su nam ostavili. Pa dobro. 25 miliona eura je na potencijalno, kažem na potencijalno, potkupljivanje ili zaduživanje ljudi koji rade u tužilaštvu i sudstvu potrošeno. Vidite, što se tiče konkretno te odluke za dodjelu stanova iz, pojedincima iz sudstva i tužilaštva, ja ne vidim razlog zašto je to nije bilo transparentno. Apsolutno ne vidim. Ja, ako su se opredijelili da na taj način da se ide u rešavanje određenog stambenog pitanja, zašto to nije kako bilo transparentno? Kako stambeno pitanje, kad im je to četvrta, peta, šesta jedinica. To je već stvar, ja sam rekla, ja sam se pozvala na Bogišića. Ajde, da, vidite, znate li... Zašto ide čovjek? Znate li zašto ide čovjek? Ili tužilac, samo neko ko je toliko moralno čist. Zašto idemo na drugi? Jer on treba da obavlja javnu funkciju od javnog povjerenja i da gradi povjerenje. Stanite, ja se ovo pitam, danas je niko duhovito napisao s ovima rate za stanove bile niže nego rate za cipele. Nekim građanima. O čemu se ovdje radi? Mi govorimo, i sad govorimo o uticaju izvršne direktno na sudsku vlast, na ustavni sud. Nije čak niko ni kontrolisao, ako je vjerovati, a mislim da jeste. Evo, došlo se do ovih podataka. I plus je uništavana baza podataka. Što vam to govori? Već stvar, to ako, vidite, prvo tačno postoje zakon za uništavanje određene službene dokumentacije. Pa, trebalo bi onda tužilaštvo da se pozabavi sa time. Ja isto nisam za to da mi u studiju presuđujemo bilo kome. Znači, evo, ja sam recimo... Ja sam htio ovo da vas pitam. Mislite li stvarno? Evo, kolegica je dobila je objasni. I ona je dobila... Vi ste dobili kao vladin službenik. Jest. Ali vladin... Vi ste dobili... Ja bih razvojio te stvari. Da ne upadnemo u populizam. Ne, ne. Svaki sektor je rešavao pitanja... Da. Da. I stambeno rešenje da. Svojih zaposlenih. Mi ovdje govorimo u izvršne vlasti na sudije, tužioce i rukovodioce.
u tužilaštvu i u sudstvu. I to je ono što je skandal. A taj uticaj to je ono što je jedno interesantno. Mislite li vi da sa takvim nasleđem, da će nam pregovori biti blokirani zato što vrhovni državni tužilac dođe van tužilačke organizacije. Ko će da naslijedi vrhovnog državnog tužilaca kad vidimo kako su neki vrlo javno eksponirani imeni ljudi, zvučna imena, olako pristajali na ovu vrstu poklona i ustupaka. Možemo mi da računamo na ove ljudi? Da vam kažem, ja sam za, kada pričamo o zakonu, a ova tema je zakon isključivo, ja sam za poštovanje procedura i za izradu kvalitetnog zakonskog teksta. Znači, ovaj zakonski tekst nije ugrađeno, recimo, preporuka iz izvještaja Evropske komisije iz 2020. godine. Unapređenje disciplinskog okvira, znači, koje se tražilo u izvještaju od 2020. godine za državne tužioce. Mislite, ono je utvrđivanje disciplinske odgovornosti koje ovaj prošli, koje ovaj aktualni sastav da ja bude pokrenuo. Sa... Možete? Ja se izvinjavam. Znači, ako se htjelo da se uđe u izmjene, rekla sam, trebali su se poštovati procedure zakonske. Znači, trebali se uključiti zainteresovana javnost kompletna da mi znamo da resorno ministarstvo taj proces vodi. Gdje ovdje resorno ministarstvo je ključno pitanje? Koleginica, vjerovatno, pa nam možda može reći, jer radi u Generalnom sekretarijatu vlade, rekla je da je potpredsjednik formirao radni tim. Evo, prvi put je to sad izgovorila. Ko je u tom radnom timu? Građani ne znaju uopšte ko je u to, ko su članovi toga tima. Ali je bitno, čekajte, mnogo. Vi pričate mnogo. Bože, to je najveći problem. Ali ako je to problem? Ako je to problem? Ja pozivam potpredsjednika vlade da sutra da debati imenuje ko je u radnom timu. Ali to nije problem. Ali zbog čega? Šta je razlog? Evo, mi znamo danas ko je bio na spisku ljudi u tužilaštvu i sudstvu koji su dobijali stanove od izvršne vlasti. To je direktan uticaj izvršne vlasti. Ako je šef udruženja tužilaca, morao da kuca na vrata premijera, da dobije stan. Pa je li kuća? Šta vam to govori? Ja stvarno ne znam. Ja ne znam te detalje. Svaki pojedinačni... Pa zaista ne znam, pa nemojte... A evo vidimo da nas je lagao nas Dragan Bošković. Vlada je dijelila stanove sudijama i tužilaštvu. Svaki pojedinačni... Još skandalozni je sudija. Svaki pojedinačni slučaj treba izanalizirati. I potpuno sam za to. Znači, ko je prekršio zakon i prekršio propise... Zloupotrijebio. Zloupotrijebio zakon. Znači, po mene ne treba imati milosti, ali o tome treba da... Čak i da je postojala neka vladina odluka, možemo li mi više... Državne institucije da rade svoj posao. Čak i da je postojala... Ko šta je radio? 4 godine, 8 godina, šta ste radili, šta ste utvrđivali? Državne institucije. Šta smo mi? A Maja, ti si bila na čelu pregovora sa Evropskom unijom. Ali vi razumijete moj posao, te kuće, sad ću da vam ga malo pojasnim. Ja želim da vam ga pojasnim. Evo sad, vi objašnjavate, dozvoljavate li gospodine Kovinić da pojasnim moj posao? Nama nije jasno. Znači, ja sam imala, pa ne, nije vam definitivno jasno. Pa ne, stvarno nije jasno. Pa da pojasnim. Jer vidim, društvo je jasno. Pa da pojasnim onda. Pa evo, pojasnim. Znači, ja sam u okviru svog tekućeg posla bila generalna direktorica direktorata za organizaciju pravosuđa, krivično zakonodavstvo, i nadzor u poslednjih... Ja sam podnijela ostavku, gospodine. U oktobru mjesecu sam podnijela ostavku. Posle izbora. Pa šta, posle izbora, pa šta? Pa što korektno? Pa jer jednostavno profesionalno i vrednostno nisam pripadala ovom ideju, razumijete? A ovi nisu vrijedni kako ste vi bili vrijedni. Pa ja, sačekajte, samo trenutno, ja sam počela jednu priču. Vi slušate li šta priča? Ja čujem sve što pričam. Ovi nisu vrijedni, ali vi ste bili vrijedni. I vrednostno nisam pripadala ovom ideju, znači što se pokazalo i sad. Jer jednostavno bi se dovela u situaciju kao što ovaj Vukićević kritikuje premijera. Kao što neko, kao ovaj državni sekretar što piše pismo premijeru ili tako dalje, ili da kritikujem nekog unutra, ili da se preskočim kao generalna direktorka u kreiranju ovog zakonskog teksta, jer sam ja generalna direktorka koja sigurno ove procedure ne bi dozvolila, i da predstavnik Ministarstva pravde ne učestvuje na javnim raspravama i da se zaobiđe taj savjet koji je već formiran, to sigurno ne bi dozvolila. Mi smo sve procedure strikirali, samo što je primjena bila ovakva nakaradna. I ovo imamo za rezultat. Sad
sad molim, dozvolite da vam prezentujem što sam ja radila u ministarstvu. Nemojte, molim vas, ne, pa evo vama, pa nema ja kad za to. Pa nemojte, molim vas, pitao me, gospodin Marić, jer ne razumije. Ja mislim da je ovaj dio bio rasprave koristan u tom smislu, da mi odvojimo jalovu raspravu od onoga što je suština. Da pokažemo još jednom ljudima, mada se bojim da to većina i zna, koliko je ovo jedan truo sistem u okviru koga moramo da intervenišemo i moramo nešto da mijenjamo. I da svedemo, da pokušamo to da svedemo na neke dobronamjerne, stručne preporuke kako da dođemo do najboljih rješenja. I ostalo je još toliko vremena da emitujemo reklame i da sami zaključite u par minuta šta su vaše sugestije, da se vratimo na onu inicijalnu temu. Imamo neki nacrt kako da dođemo na najboljih rješenja. Koje su vaše preporuke? Reklame, a onda se vraćamo na završne riječi. Evo, ponovo smo u studiju i rasprava traje dok idu reklame. Sjutra se nastavlja ova stručna rasprava na ovu temu. Mi nismo zagrebali sve predložene izmjene, jesmo ih pomenuli, mislim da je ovo vrlo korisno. U smislu slikanja jednog ambijenta u kome ćemo u krajnjem slučaju i doći do nekakvog valjda dogovora kako da idemo naprijed. Koje su vaše sugestije za kraj, da vam prepustim završne riječi? Moja sugestija je da se nastavi sa javnom raspravom, javnom debatom, kako god se zvala, da ta rasprava traje kako među akterima u Crnoj Gori, tako naravno i sa Evropskom komisijom i Venecijanskom komisijom, da se ono što budu najbolji predlozi usvoji u konačnom tekstu i da se sa ovom reformom država u što skorijem roku nađe u parlamentu i da se tamo povede ta konačna rasprava o tim rješenjima. Ja vjerujem da je to samo prvi korak u reformi, jer usvajanje tog zakona ne znači da je ona završena, slijede svi drugi koraci u tom procesu koji također neće biti laki. Neki od njih će zahtijevati i učešće drugih političkih aktera iz opozicije i ja također dijelim tu i s jedne strane zabrinutost, s druge strane i želju da se do tih kompromisnih rješenja ne samo u vezi sa tužilaštvom, već i u odnosu na Ustavni sud, VDT-a, šta još ima na dnevnom redu, a što traži konsenzus, ne mogu sad da se sjetim, ali nekoliko tih... Konačno dođemo do redovnog statusa. Da dođemo do redovnog statusa. U toj priči će svako morati pomalo da popusti, što i jeste jedan dobar karakter jednog demokratskog procesa. I ja mislim da taj proces... Ne mislim ni u kom slučaju da treba popustiti pred onima koji žele da sve ostane isto, da se ništa ne promijeni, da ova reforma ne uspije, već u ovoj prvoj fazi. To nikako ne mislim, zalažem se za reformu i mislim da je to za Crnu Goru neobično važno u ovom trenutku. Izvolite. Pa, nema se tu šta mnogo reći. Mislim da je ovo bio doprinos oslobađanju crnogorskog društva, crnogorskog građanina i građanke da razmišljaju. Ovo je samo jedna mala epizoda u nečemu što trebaju da budu ozbiljni reformski procesi. Puno je onih koji su protivnici reformskim procesima, a to već traje, to traje godinama, to nije nešto što je od juče i nekako moramo da očepimo tu situaciju. Mislim da bi ovo mogao da bude jedan mali korak u suštini ka nečemu što bi bilo otvaranje neophodnih političkih, ali i šire društvenih razgovora, pregovora, dogovora oko vraćanja ovih institucija u redovno stanje, jer ovo su samo bypass rešenja. Oko toga koji su ljudi u tim institucijama prepreka reformama. Tako je, mora to da se otvori. Mora da vidimo šta smo radili, moramo da vidimo ko snosi odgovornost, jer ovo društvo prije svega ima ogroman problem sa utvrđivanjem, institucionalnim utvrđivanjem odgovornosti. Dok je gotovo tako, mi ćemo da tapkamo u mjestu. Nije bilo. Izvolite. Dobro, ja da poručim ono što
uvijek govorim da Crna Gora prije svega treba da dobije nezavisne, jake institucije sa pojedincima u njima koji su zaista stručni i koji se suštinski i sadržinski bave svojim poslom, da vladavina prava ne bude jedna ljuštura bez sadržine, već da je imamo u praksi, da poručim da poruku iz predmeta Moris protiv Francuske, da pravda mora da se dijeli, ali mora i da se vidi da se dijeli i da konačno crnogorski tužioci dobiju na čelo novog tužioca sa punim legitimitetom i legalitetom, jer jedino na taj način će moći da ostvari zadatke koji stoje pred njim. Šta ćemo sa specijalnim tužiocima? Koji je također jedan čovjek koji oštro dijeli javnosti. Upravo da poručim da političke partije zaista nađu konsenzus i da se izabere vrhovni državni tužilac. Jer bez njega u redovnom mandatu sa punim legitimitetom i legalitetom mislim da apsolutno kakve god reforme sprovodili nećemo moći doći do onog cilja koji nam je. Jer cilj je Brisel i Strasbourg, a on vodi preko crnogorskih institucija. Ja to uvijek govorim i ja se iskreno nadam da bi konačno trebalo da na tom putu zaista ozbiljno i suštinski krenemo. Izvolite. Pa ja sam za nastavak reformi u cilju obezbeđivanja nezavisnosti, profesionalizma i odgovornosti u pravosuđu. Znači, ne simulaciju reformi, već ozbiljne suštinske reforme. Dakle, da se vrati pisanje zakonskih tekstova i izrada zakonskih tekstova u institucije sistema koje su nadležne za pisanje, za kreiranje zakonskih rješenja i naravno ono što su svi sagovornici, sa čime se u potpunosti slažem, su pomenuli, jeste dijalog. Dijalog je ključan među ključnim nosiocima političkih pozicija, dakle između vlasti i opozicije, da se sjedne za isti sto, da se izaberu ključni nosioci pravosudnih institucija, prvenstveno mislim u ovom slučaju na vrhovnog državnog tužioca, a potom koji će imati svoj autoritet i kredibilitet da sprovodi kvalitetne reforme, jer da zapamtimo da je on i predsjednik po funkciji, po ustavu i tužilačkog savjeta. Dobro. Tako da je ključno, da smo završili. Izvolite. Tako da je ključan njegov izbor, kao i naravno izbor dvoje sudija Ustavnog suda, to da ne zaboravimo, i četiri ugledna pravnika u sudskom savjetu. Hvala vam najljepše. Hvala vam. To je bilo sve za večeras. Vrijeme je isteklo. Sutra ćete moći na raspravi da dopunite ovo što ste večeras govorili. To je bilo sve za večeras. Samo odabrali. Naredni četvrtak, isti termin. Hvala.